Grad Pirot u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje filijalom u Pirotu raspisao javni poziv za realizaciju programa stručne prakse u 2018. godini. Program se realizuje bez zasnivanja radnog odnosa u trajanju od 6 do 12 meseci u zavisnosti od obrazovanja. Stručna praksa kao deo, odnosno kao jedan od programa sadržanih u lokalnom akcijnom planu zapošljavanja grada Pirota za 2018. godinu je objavljen. Konkurs će trajati do 5. marta. Želim da iskoristim priliku da pozovem sve one koji žele da uzmu učešće u ovom konkursu da se prijave, a to su prevashodno poslodavci, odnosno institucije koje žele dakle, da u okviru svojih ustanova da se obavi stručna praksa. Želim da napomenem da ovo nije konkurs na koji se prijavljuju fizička lica. Nažalost, postoji ta neka neinformisanost sa tog stanovišta, jer se mnogi javljaju, mnogi dolaze, žele da se prijave, nažalost ne mogu. To je konkurs na koji se isključivo javljaju poslodavci. Tokom trajanja programa stručne prakse, grad obezbeđuje angažovanim licima na ime novčane pomoći sredstva u ukupnom mesečnom iznosu od 16.000 dinara za lica sa srednjim obrazovanjem, 18.000 dinara za lica sa višim ili visokim trogodišnjim obrazovanjem i 20.000 dinara za lica sa najmanje četvorogodišnjim visokim obrazovanjem. Srednja škola će biti angažovana, odnosno lica sa srednjom školom će biti angažovana na period od 6 meseci, sa višom na period od 9 meseci i sa visokom školskom spremom na period od 12 meseci. Sva lica koje budu angažovana preko stručne prakse primaće novčanu naknadu u iznosu od 16, 18 i 20 hiljada, zavisno od stepena stručne spreme. Konkurs će trajati do 5. marta.